بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ثم أما بعد Rekao je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve selleme u hadisu Ebu Hurajre, koga je zabilježio Imam Ahmed, otvaraju se džennetske kapije u Ramazanu, a zatvaraju se džehennemske kapije i bivaju šejtani okovani. I kod ljudi je manje više poznata činjenica da se nebeske kapije otvaraju u Ramazanu. Međutim, otvaranje nebeskih kapija biva i u drugim vremenima. Na primjer, nebeske kapije se otvaraju onome ko iskreno iz svoga srca izgovori šehadet la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah. Kako je došlo u hadisu Ebu Hurajre, koga je zabilježio Imam Tirmizi, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: neće Allahov rob kazati la ilaha illallah iskreno iz srca, a da se tim riječima neće otvoriti nebeske kapije i te riječi dolaze do Allahovog prijestolja pod uslovom da ne čini velike grijehe. Ako ne čini velike grijehe, tim njegovim riječima koje je iskreno izgovorio iz svoga srca otvaraju se nebeske kapije.